Tijekom serije razgovora Biti radnik danas u okviru oktobarskog salona, koji su se odvijali u oktobru i novembru 2011. usvojena je sledeća platforma koordinacionog odbora radničkih organizacija u Srbiji. Centralizovanost je najdominantniji obeležje privatizacije u Srbiji. Iz odlučivanja u procesu privatizacije isključeni su svi, osim vrhova političke vlasti i finansijske oligarhije. Upravo zato što se proces privatizacije već 10 godina sprovodi bez ikakve javne kontrole, u isključivom interesu moćnih pojedinaca, privreda Srbije je danas u kolapsu. Smatramo da je za decentralizaciju odlučivanja u privredi i privatizaciji neophodno uvažiti dosadašnje iskustva borbe radnika i malih akcionara u Srbiji protiv pljačke u privatizaciji za opstanak njihovih preduzeća, imovine i radnih mesta. Iskustvo naših borbi protiv kršenja zakona i ugovora u privatizaciji pokazalo je da je lokalna javnost mnogo više zainteresovana, a lokalna vlast tim više osetljiva za probleme radnika i malih akcionara u privatizaciji. Međutim, lokalna samouprava nema nikakav uticaj na odluke u procesu privatizacije ili se njena uloga, kao i uloga radnika i malih akcionara, svodi na pravo da daju neobavezujuće mišljenje. Da bi proces privatizacije u budući imao minimum demokratičnosti, neophodno je da se odgovornost za imovinu Republike Srbije u preostalim neprivatizovanim preduzećima oduzme od Agencije za privatizaciju i poveri lokalnim samoupravama, kao i da se gradovima i opštinama obezbede kapaciteti za izvršenje ovih nadležnosti, odnosno da im centralna vlast ne stvara prepreke, kako se ne bi desilo da lokalne samouprave umesto stvarnih ovlašćenja u privatizaciji zapravo dobiju samo gomilu problema sa kojima ne mogu da izađu na kraj. Još uvijek postoji veliki broj preduzeća u Srbiji koje nisu privatizovana, kao i onih u kojima su ugovori o privatizaciji raskinuti, a koje imaju perspektivu. Ukoliko se njihova privatizacija nastavi po dosadašnjem modelu, šanse za opstanak su im onoliko dobre koliko se poklope sa interesima prljavog novca, špekulanata, uvozničkog lobija i sličnih struktura koje čine ekonomsku elitu u Srbiji. Drugim rečima, šanse su im gotovo nikakve. O tome svedoče stotine preduzeća koje su početkom ovog veka ušle u tranziciju kao ozbiljna industrija, a danas su u stečaju i samo jednog razloga, jer su prodata prljavom kapitalu kao u slučaju Srbeleka i Šinuza ili špekulativnom kapitalu kao u slučaju Severa i Subotice. Da bi se sprečio nestanak onoga što je ostalo od privrede u Srbiji, neophodno je da se tamo gde za to postoji interesovanje, a naročito u preduzećima gde je zahvaljujući borbi radnika i malih akcionara raskinut ugovor o privatizaciji sa nesavesnim vlasnicima, primeni model besplatne podele kontrolnog paketa akcija zaposlenima. Podsećamo javnost na pozitivno iskustvo Jugo Remedije, gde su radnici i mali akcionari 3 godine vodili upornu borbu protiv korupcije u privatizaciji. Sud je 2007. godine utvrdio da su u pravu i raskinuo ugovor o privatizaciji. Zahvaljujući činjenici da je Jugo Remedija privatizovana po zakonu koji je zaposlenima i penzionerima omogućio većinsko vlasništvo, mali akcionari ove kompanije bili su u prilici da, nakon što su dokazali istinu, preuzmu kontrolu nad upravljanjem i sami otklone milionsku štetu koju su Jugo Remediji naneli država i krupni kapital. Jugo Remedija svedoči da je kontrola zaposlenih i penzionera nad preduzećem realna šansa da se ono izbori za opstanak. Kiparski novac je jedan od najvećih generatora propadanja privrede u Srbiji. Ogromne količine novca sa offshore računa i danas su pretežni deo sredstava koje se investiraju u privredu Srbije. Naravno, ne radi se samo o novcu bivšeg režima, već se preko kiparskih računa sada pere i novac iz privatizacione pljačke. Do javnosti je stigao slučaj Beograd filma, koji svakako nije izuzetak. Stroga kontrola porekla kapitala koji se investira u privredu u Srbiji je prvi neophodan korak da se preseče zakon spojenih sudova koji već 20 godina vlada našom zemljom, da nas najpre pokradu, ostave bez posla i imovine, a da zatim našim opljačkanim novcem otvaraju nova radna mesta. Naravno, drugi neophodan korak je sankcionisanje pljačke i obeštećenje opljačkanih. Pre više od 5 meseci Evropska unija je naložila vlastima u Srbiji da preispitaju 24 slučaja privatizacije u Srbiji u kojima postoje sumnje na korupciju. Među slučajima koji su pobudili pažnju Brisela nalaze se i ona čiji su radnici i mali akcionari i potpisnici ove platforme, Jugo Remedija, Šinvoz, Srbolek i Prosveta. 5 meseci nakon naloga iz Brisela situacija u našim preduzećima još je gora nego što je bila, a jedno od retkih preduzeća koje još uvek radi, zahvaljujući činjenici da upravo kontrolišu mali akcionari, je Zrenjaninska Jugo Remedija.
Zbog toga se poslednjih meseci pojačavaju policijski pritisci i medijska hajka protiv uprave Jugo Remedije, jer vlast koja je napravila katastrofalne greške srljajući u privatizaciju, sada želi da uništi dokaz da je moguće utvrditi istinu o pljački i ispraviti greške vlasti. Koordinacioni odbor radničkih organizacija u Srbiji će tražiti podršku Evropske unije da se zaštiti ono što je postignuto u Jugo Remediji i da se ovo pozitivno iskustvo primeni i u drugim preduzećima koje još uvek nisu nestala u 20-godišnjoj pljački. Urušavanje privrede u Srbiji dovelo do potpune degradacije radničkih prava. Stalni radni odnos danas je privilegija, a pretežni deo radnika spada u najranjiviju grupu privremeno angažovanih. Ipak naši zakonodavci u ovoj oblasti ignorišu stvaran život. Radnici koji nisu u stalnom radnom odnosu u Srbiji se ne računaju prilikom utvrđivanja reprezentativnosti sindikalnih organizacija, što dovodi do toga da organizacija u kojoj su učlanjeni ne može da ih zaštiti. Drugim rečima, i oni privremeno angažovani radnici koji se usude da se učlane u sindikat, time samo ulaze u rizik da se zbog sindikalnog angažovanja zamere poslodavcu i ostanu bez posla. Zbog toga Koordinacioni odbor radničkih organizacija podržava inicijativu Sindikata novinara Srbije i zaposlenih u medijima da se propisi izmene tako da radnici koji nisu u stalnom radnom odnosu imaju jednako pravo na sindikalno predstavljanje. Centralizacija procesa privatizacije u Srbiji predstavlja odjek ukupne centralizacije političkog života u Srbiji. Političke partije koje se poslednjih 20 godina smenjuju na vlasti pretvorile su se u klike koje imaju potpuni monopol na političko delovanje i potpunu kontrolu nad institucijama. Uviđajući značaj decentralizacije političkog sistema, Koordinacioni odbor radničkih organizacija u Srbiji podržava inicijativu Stalne konferencije gradova i opština u Srbiji za izmenu izbornog zakona tako što će se odbornici u lokalnim parlamentima birati po većinskom sistemu. Realizacija ove inicijative bila bi prvi korak u razbijanju političkog monopola i partokratije u Srbiji. U Beogradu 26. novembra 2011. za Koordinacioni odbor radničkih organizacija Pokret za slobodu, Udruženje ravnopravnosti Zrenjanina, Udruženje solidarnosti Subotice, Građansko-sindikalni front iz Vršca, Sindikat novinara Srbije i zaposlenih u medijima i predstavnici pojedinačnih preduzeća.